Da li biste kao vrhovni državni tužilac, vi, kratko pitanje, na osnovu osnovane sumnje svojih ovlašćenja, uhapsili premijera Krivokapića i uhapsili ministra financija? I procesuirali Mila Đukanovića, Brana Mićunovića, Milivoja Katnića. Ko su ti ljudi da su nedodrljivi? I Đukanović, i gospodin Đukanović, i gospodin Krivokapić. Narod je nedodirljiv. A svako počini krivično djelo mora da odgovara. Danijeli Marković, kao i njenoj protivkandidatkinji za funkciju vrhovnog državnog tužioca, specijalnoj tužiteljki Lidiji Vukčević, potrebna je za izbor tropetinska podrška, odnosno glasovi 49 poslanika. Na pitanje poslanika DF-a Predraga Bulatovića, da li bi inicirala smjenu glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, Marković je odgovorila da na to ne može da odgovori, ali je imala kritički osvrt na Katnićevo ponašanje. Ne odobravam, iako postoji poslovnik tužilaštvo i etički kodeks o ponašanju, gostovanje Milivoja Katnića u emisijama. Zna se kada se dokazi prikazuju, gdje se prikazuju i na koji način. Marković je ocijenila i da u radu tužilaštva nikada nije postojala volja da se procesuiraju krivična djela visoke korupcije. Mi znamo da je golim okom vidljivo ko je bogat u ovoj državi, a da nema za to pokriće. Sjednicu je obilježilo insistiranje poslanika Borisa Mugoša i Draginja Vuksanović-Stanković da Marković konkretno odgovori da li smatra da se u Srebrenici dogodio genocid. Kad se utvrdi, ja ću to da prihvatim. Ni velika nikada, eto iz tog sam kraja, pa mi je to još bliže, nazvana genocidom. Genocid se ne utvrđuje mojom izjavom. Ja sve mislim da je ovo genocid. I Srebrenica, i Morinj, i sve mislim da je genocid. Za DPS poslanike Lidija Vukčević je mnogo bolji kandidat od Marković, koja je bivša poslanica SNP-a, a sada sekretarka sekretarijata za opštu upravu i društvene djelatnosti u opštini Berane. Smatraju da nema dovoljno iskustva za funkciju VDT-a. Ona odgovara. Nema to ljutnje, vaše mišljenje je tako kako jeste. Vi ste poslanik DPS-a. Opšte je poznata činjenica da je tužilaštvo, da je sudstvo u DPS-u. Marković je potvrdno odgovorila na pitanje poslanika DPS-a Miloša Nikolića da li je policija 2018. godine prilikom lokalnih izbora u Beranama pronašla biračke spiskove u njenoj kući. Kaže da ih je legalno posjedovala i da je tužilaštvo krivičnu prijavu u tom predmetu protiv nje odbacilo.